Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobrodošli na 21. ove godine na virtualni uskrsni koncert Puhačkog orkestra Josip Kašman iz Malog Lošinja u ovom prelijepom ambijentu crkve Majke Božje od zdravlja u Nerezinama. Ovim koncertom želimo svima vama zaželjeti sretan i blagoslovljen Uskrs i obilježiti najveći kršćanski blagdan. Puhački orkestar Josip Kašman i maestro Davor Mužić. Psalam 19 napisao je Marcello Benedetto za orgulje. Ovo dijelo savršeno je kao završni dodatak vjenčanjima ili drugim svečanostima. Temeljen na biblijskom tekstu Nebesa objavljuju slavu Božju, orgulje su svjetle i pune s najizmjeničnim dijelovima sličnim antifonijskim zvukovima koji se izmjenjuju iz jednog dijela u drugi. Marcello je bio poznati talijanski suvremenik Antonija Vivaldija u doba baroka, a ovo prekrasno, vrlo svirljivo glazbeno slavlje bitan je dodatak orguljaškoj knjižnici. Maestro Mužić, izvolite. Luca Lombardi, talijanski je skladatelj. Glazbeni studij klavira i kompozicije završio je u Italiji, Austriji, Njemačkoj i Nizozemskoj. U Utrehtu je također studirao elektroničku glazbu. U Berlinu je bio učenik Paula Dessaua. Godine 1975. diplomirao je u Rimu s tezom o glazbi Hansa Eislera. Predavao je kompoziciju na konzervatoriju u Pezaru i na Milanskom konzervatoriju. Lombardi je autor brojnih skladbi. Napisao je nekoliko muzikoloških eseja o Eisleru Petrasiju Dessau. Održao je konferencije i seminare u Europi, Japanu, Sjedinjenim državama i Latinskoj Americi te Izraelu. Trumpet in the Night je dijelo napisano 1972. godine za solo trubu i orkestar. Pisano je u maniri bluza. Duje Borić, učenik je 6. razreda glazbenog odjela osnovne škole Marija Martinolića. Trubu je počeo svirati 2015. godine. 2017. postaje redovan član orkestra.
Danas nastupa kao solista, te se tom prilikom želi zahvaliti svojoj učiteljici Marti Nikolić na potpori i razumijevanju tokom svih ovih godina. Maestro, izvolite. Thank you.
Monteki i Capuleti, poznato i kao ples vitezova, dijelo je klasične glazbe koje je napisao ruski skladatelj Sergej Prokofjev. Komad je prvi stavak suite broj 2 iz Romea i Julije, koji se sastoji od dva ulomka iz njegovog baleta Romeo i Julija iz 1935. godine. Prokofjev je napisao verzije i za orkestar i za klavir. Pa počujmo. Maestro Mužić, izvolite. Thank you.
Ted Hugins, nizozemski kompozitor, rođen je 1928. godine. Kao dječak išao je na satove violine i klarineta, a kasnije je upisao studij glazbene teorije, kompozicije i tehnike dirigiranja. Studij je završio kao dirigent koncertnog orkestra Haškog kraljevskog konzervatorija, a 1957. godine imenovan je nasljednikom dirigenta Mornaričkog orkestra Nizozemske kraljevske mornarice. Bio je profesor na konzervatoriju u Rotterdamu. 1985. godine proglašen je vitezom reda Orange Nassaua. Koncert za flautu i orkestar prvenstveno je napisan za flautistu koji je upoznat s osnovnim tehnikama solista, a napisan je 1993. godine. Prvi stavak romanca u potpunosti je tradicionalan, dok se drugi stavak rondo temelji na klasičnim načelima. Skladatelj Ted Hugins povremeno se koristi tim načelima kako bi dao slobodu temama koje su povezane sa zabavnom glazbom. Laura Tičak, učenica je 6. razreda glazbenog odjela osnovne škole Marija Martinolića. Flautu je počela svirati 2015. godine, a 2017. postaje redovna članica orkestra. Danas nastupa kao solistica i ona se tom prilikom želi zahvaliti svojoj učiteljici Marti Nikolić na potpori i razumijevanju tokom svih ovih godina. Izvolite. Thank you.
A Whiter Shade of Pale debitanska je pjesma britanskog sastava Procol Harum, objavljena 12. svibnja 1967. Profinjeni bahovski zvuk Hammond orgulja, orguljaša Matthew Fishera, malo promukli glas Gary Brookera i neuobičajeni stihovi Keitha Reida donijeli su pjesmi A White Shade of Pale planetarnu popularnost. Do danas postoji oko 900 različitih izvedbi ove pjesme od strane velikih zvijezda. Pjesma je bila zvučna kulisa mnogih filmova kroz više desetljeća. Danas ćete ju imati prilike čuti u izvedbi Puhačkog orkestra Josip Kašman. Solist na tenor saksofonu bit će Fjodor Stopar. Izvolite. Thank you.
Georg Friedrich Händel napisao je 1741. godine Aleluju kao dio svog oratorija Mesija. Napisana za mješoviti zbor i orgulje, među najpoznatijim je skladbama sakralnog karaktera. Prvi put je izvedena 1743. godine u Londonu. Ovom kompozicijom došli smo do kraja koncerta. Želimo se zahvaliti veličasnom Silviju Španjiću koji nam je omogućio današnji koncert u ovoj prekrasnoj crkvi. Još jednom se zahvaljujemo našim solistima Lauri, Duji i Fjodoru na svojim izvedbama. Puhački orkestar Josip Kašman i maestro Davor Mužić žele sretan Uskrs svima. Buona Pasqua a tutti. Froje ostern an alle.